Divlji veprovi ove sezone nisu beležili rezultate kao prethodnih godina. Posle promenljivih igara, Kragujevčani su tek u posljednjem kolu pobjedom u Inđiji uspeli da zauzmu četvrto mesto i izbore plasman u play-off. U polufinalu uspešnija je bila ekipa Vojvoda, koja je u Novom Sadu slavila sa 21-14, pa su Divlji veprovi posle 7 godina ostali bez finala i borbe za titulu. Bilo je dosta i povreda, bilo je dosta nekih drugih elemenata, uklapanje mladih igrača u seniorski tim itd. Ali ja lično nisam nezadovoljan ovim rezultatom, obzirom da smo kroz ovu sezonu dobili neke nove momke koji su počeli da treniraju i da igraju sa nama, koji su pokazali neverovatan potencijal, ali sa takmičarske tačke gledišta činjenica da ova sezona nije ono što Divlji veprovi žele za sebe i što žele da pruže ovom gradu. Kragujevački klub ove sezone nije imao mnogo uspeha sa američkim igračima, koji su neophodni za dobre rezultate u domaćem prvenstvu. Klub će od grada za narednu sezonu dobiti 1,5 milion dinara, što je dovoljno za takmičenje. U sportu kojem se mi bavimo neophodno je da imate makar jednog ili dva stranca po timu. Tako da sam siguran da će uprava, ukoliko naš grad bude revnosan u isplaćivanju rata koje je zacrtao za naš klub, siguran sam da će naša uprava lepo, kako se kaže, skockati tu priču i da ćemo moći u toku ove godine nešto da uštedimo kako bi u toku naredne seniorske sezone sastavili tim baš onakav kakav želimo, a ne onakav kakav moramo u datom trenutku. U Divljim veprovima se okreću radu sa mlađim selekcijama, po čemu je klub poznat širom Srbije. Jut ekipu očekuje odbrana šampionske titule, dok su juniori prošle sezone bili vice šampioni države.